Srebrenik je dobio 22.000 konvertibilnih maraka za pripremu dva projekta po modelu javno-privatnog partnerstva. Riječ je o izgradnji centra za smještaj osoba starije dobi, a planiraju i izgradnju sportsko-rekreativne zone. Mi kroz ovaj poziv smo dobili sredstva za provođenje postupka izrade projektne dokumentacije i procedure objavljivanja javnog poziva i nuđenja ova dva projekta onaj privrednim subjektima, onaj na izgradnju, naravno i na upravljanje. Grad Tuzla namjerava da uloži novac u rekonstrukciju Ilinčice, jednog od omiljenih izletišta građana Tuzle. Potrebna je potpuna obnova izletišta, sanacija klizišta i cesta, zatim izgradnja etnosela, motela, zooparka, igrališta kao i trim staza. Investitori su već zainteresovani. Grad Tuzla već dugi niz godina radi na razvoju turizma i ovo će zapravo upotpuniti i turističku ponudu, a dati i priliku građanima da obavljaju svoje, da kažem, rekreativne i sve druge aktivnosti u jednom ugodnom ambijentu. Grad Tuzla je po ovom javnom pozivu dobio sredstvo iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona je u proteklom periodu provelo proceduru odabira projekata u koje je uloženo 100.000 maraka. Ministar privrede Tuzlanskog kantona Osman Puškar istaknuo je da je ovo način da se angažuje domaći i inostrani kapital u dugoročnom smislu da bismo dobili bolje usluge. Smisao je upravo da se urade projekti, da se ponude i da se odgovarajući i da se kroz odgovarajuće procese angažira financijski kapital koji se nalazi u Bosni i Hercegovini. I to je način da ljudi, jeli, to je ulaganje u biznis. I to je način, najbolji način da ovo provedemo na takav način. Ugovori o javno-privatnom partnerstvu obuhvataju 7 projekata. Novac su, osim Tuzle i Srebrenika, dobile i općina Doboistok za toplifikaciju centralnog dijela naselja Klokotnica, općina Gradačac za izgradnju bazena i smještajnih kapaciteta, općina Kalesija za projekt unapređenja i izgradnje kanalizacione mreže i općina Sapna za unapređenje ulične rasvjete.